Od početka migrantske krize preko teritorije opštine Šid prešlo je na stotine hiljada migranata u pravcu zemalja Evropske unije. Zatvaranjem balkanske rute situacija se promenila i sada se u dva prihvatna centra u opštini Šid na motohotelu Adaševci i u objektu Principovac nalazi nekoliko stotina migranata. Iz tog razloga sve veća pažnja se poklanja uključivanju i inkluziji sa lokalnim stanovništvom, a po prvi put je obeleženi Međunarodni dan migranata. Tim povodom je i predsjednik opštine Šid Predrag Vuković priredio prijem za delegaciju migranata. Međunarodni dan migranata je posvećen bezbednosti na prvom mjestu, što nije slučajno. Mi znamo da je migranata puna Evropa, u Srbiji trenutno ima oko 4.500. Opština Šid je pokazala visok stepen tolerancije, visok stepen brige o migrantima. Ova zahvalnica koju sam dobio samo je razlog što se migranti ovdje osjećaju sigurno, bezbedno, što su dobro dočekani. Meni je veoma drago zbog toga i mislim da će ovi ljudi i ova deca biti najbolji ambasadori u zemljama koje su njihova krajnja destinacija danas, sutra kad odu tamo. Program za Međunarodni dan migranata pripremila je i opštinska organizacija Crvenog krsta uz angažovanje članova amaterskog pozorišta Branislav Nušić iz Šida. Za migrante iz prihvatnog centra Principovac, mališane i njihove majke izvedena je pozorišna predstava Novogodišnja bajka sa Deda Mrazom, a uručeni su im i novogodišnji paketići. Organizacija Crvenog krsta Šid je u okviru projekta koju finansijski podržava GIZ organizacija priredila novogodišnju predstavu za decu koja borave u prihvatnom centru Principovac. Nakon predstave za decu su obezbeđeni paketići i posluženje. Evo je bila prilika da se podsjetimo na današnji dan kada obeležavamo onaj datum, da podsjetimo na sva ona prava ljudska koja svi treba da imaju, posebno kada su ovako velike migracije u pitanju i kada evo preko 500 lica borave na teritoriji naše opštine. U tranzitnom prihvatnom centru za migrante Principovac održana je i radionica za mališane koji su tu smešteni sa svojim porodicama. Program radionice organizovan je povodom Međunarodnog dana ljudskih prava, a realizovali su ga volonteri iz Inicijative za razvoj i saradnju iz Beograda. Nešto više o tome Ivana Kecović, koordinator inicijative. IDC je organizacija koja je prisutna u centru u Principovcu od samog otvaranja i ovdje smo prisutni sa našim medicinskim timom i sa našim volonterskim timovima koji već duže vrijeme rade ovdje radionice šivenja i razne radionice sa ženama i sa decom smeštenim u ovom centru. Mi svaki dan organizujemo nešto sa decom čisto da njima vrijeme prođe aktivnije i da vrijeme koje provedu u našoj zemlji i ovdje u ovom centru ne prođe, a da oni ne rade i da se ne razvijaju i da se ne druže sa drugima. Oni svi idu u školu, upisani su od septembra i Principovac je kamp koji ubedljivo najviše dece upisao u školu. Treba reći da se od septembra u školama u Šidskoj opštini krenulo sa realizacijom programa uključivanja migranata u obrazovni sistem i iskustva su veoma pozitivna. Bio je ovo prikaz aktivnosti u Šidskoj opštini, a posvećen inkluziji migranata smeštenih u prihvatnim centrima u saživot sa lokalnim stanovništvom.